ljudi ne idu vlakom iz Zagreba u Rijeku kad cesta mogu doći za sat i 15 minuta. Inače, pruga od Rijeke prema kontinentu je u rekonstrukciji. To je u biti u ovom trenutku najveći projekt u Hrvatskoj, vredan nekoliko milijardi eura. Dakle, veze među ljudima, poslovnim ljudima, turistima, obiteljima su intenzivnije i bliže nego ikada. Razmjena je vjerojatno veća nego ikada i može samo rasti. Prema tome, vaše pitanje doživljavam kao poticaj da stvari koje su dobre uz manje nesporazume budu još bolje. Ovo je naprosto jedan prirodan prostor. I kad putujete kroz njega kao danas automobilom od Zagreba preko Ljubljane, Trsta do Venecije, onda se naprosto krajolici izmjenjuju i jedno se prirodno